Prošle godine u ovo vreme započete su istorijske investicije u opštini Stara Pazova, tačnije potpune rekonstrukcije svih puteva. Trenutno se izvode radovi na dva mesta u opštini, to je putni pravac Nova Pazova-Vojka kao i u Surduku. Pitali smo sugrađane kako su oni zadovoljni lokalnim putevima i svime što je urađeno za ovih godinu dana. Stvarno je mnogo, mnogo je urađeno. Što se tiče puteva, ovako nešto nismo imali. Pa dobit, mada mogli biti bolji. Za sad su dobre, sad vidjet ćemo se još ovaj da se uradi u Surduku i bit će lepo. Pravo da kažem, za ovo vremena koliko sam tu, nije baš najbolje. Zaista, pogotovo na Krnješevcima gore, to je katastrofa. Jesu malo nešto popravljali, ali to je sve, ono, ništa. Ukupna vrednost investicije je 1.000.000.000 dinara, a predviđeno je da se uradi oko 30 km puta. Lokalno rukovodstvo je izuzetno ponosno na projekat, obzirom da se finansira direktno iz budžeta opštine. Kroz ovaj projekat su rekonstruisane deonice koje nisu rekonstruisane više decenija unazad. Jedna od tih deonica jeste upravo putni pravac Stara Pazova-Vojka koja je rekonstruisana, zatim putni pravac od naselja Krnješevci prema Vojki. Urađen je takođe putni pravac iz Stare Pazove prema Inđiji, a uz podršku Vlade Republike Srbije urađen je čak i projekat od nadvožnjaka kod železničke stanice prema naselju Golubinci i u naselju Golubinci gde su građanima urađene i pristupne ćuprije. Od jeseni ove godine, kada je određen rok za završetak radova, svi vozači će prolaziti potpuno novim, bezbednim putevima u opštini Stara Pazova po uzoru na mnoge evropske gradove. U narednom periodu će se raditi dugo očekivana rekonstrukcija puta od Vojke do Krnješevaca. Trenutno se izvode radovi na relaciji Nova Pazova-Vojka i ovaj put je zatvoren za saobraćaj. U Surduku je skinut gornji deo asfalta, međutim put je prohodan. A deonica od Nove Pazove ka Starim Banovcima, koja je do skoro rađena, takođe je puštena u saobraćaj za sve vozače. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajnu signalizaciju dok su radovi u toku.